Zašto je Esad Kašović, Zilkićev prijučeni, ima morao da po hitnom postupku ode iz džamije u Zalugu zato što je imao ljubavne avanture sa maloljetnom djevojčicom u ovom džematu? Inače, ovaj imam je za ovo nagrađen i po kratkom postupku prebačen u kabinet Rejsa Zilkića na funkciju šefa kabineta Rejsa. Također, ovaj imam je blizak rod sa Zilkićem kao i većina svojih saradnika koje je postavio iz uže familije kao, na primjer, Dževada Zeynalovića. Većina imama pod kontrolom Adema Zilkića su priučeni imami. Najtragičniji primjer je Asmir Beširović, poljoprivredni tehničar koji je trenutno imam u džamiji u Hizardžiki i sekretar u medresi jako je poodavno u penziji. Pored afera koje je imao Esad Kašović, tu je imam velike džamije u Prijepolju koji je neoženjen pa smatra da su učenice u medresi u njegovom haremu pa da radi sa njima šta hoće. A neka se zapita i Gusinac da li ga je njegova ćerka upoznala ovo ovom događaju u medresi gdje su zajedno u sobi. Nije poznato zašto su pored hodža u skorašnjem puču na instituciji islamske zajednice zajednički učestvovali i istaknuti članovi SDA i funkcioneri na unapređenim pozicijama u opštinskoj vlasti. Pored ostalih, znatno učešće u ovom događaju su uzeli Halid Hadži Jakupović, Elvedin Đuhić, Dževat Rizvić, Nedžad Hodžić, Admir Mušević i Kenan Rovčanin. Ovo je sve uzrok Adema Zilkića, Ugljanovih protivnika u radu jer je Zilkić objavio rat Ugljaninu kada je boravio u Prijepolju u hotelu Milesava u 14 časova u potpisu Halil Rovčanin.